Bosni i Hercegovini su potrebne promjene, ali ako već nešto mora da se mijenja, onda je bolje da to promjene stranci jer neko i za to mora preuzeti odgovornost. Ovako, nažalost, razmišlja većina BH političara već godinama, ističu bolji poznavaoci prilika. To je jedna, da kažem, vrlo dobra izlazna strategija domaćih političara, a to je, eto vidite šta nam radi, mi smo sve pokušali, ali ne možemo protiv jačih, bogatijih i uticajnijih zemalja. S druge strane imamo međunarodnu zajednicu koja nema rješenje kojim bi svi bili jednako sretni ili nesretni. Tako da imamo neku, da kažem, pat poziciju bespomoćne međunarodne zajednice koja traži od domaćih lidera da nešto uradi, da nešto promijeni, domaće lidere koji nisu uopšte motivisani da bilo šta mijenjaju jer im je dobro, ali im treba neka izlazna strategija i zbog evropskog puta, i zbog imidža, ali i zbog glasača koji za njih glasaju. Istovremeno sve oči međunarodne zajednice uprte su na situaciju u vezi sa izbornim zakonom u BiH, jer bi njegovo neusvajanje moglo dovesti u pitanje implementaciju rezultata oktobarskih općih izbora. Samim tim nameće se i pitanje da li BiH političari svjesno idu u krizu. Ne bih rekao da je nekome u interesu sada da zemlju gurne u tako duboku političku krizu, ali da nastavljaju trasiranim putevima politike kako inače vode, to da, koja između ostalo podrazumijeva i to da vi samo ponavljate šta je vaša pozicija, na čemu vi insistirate i pokazujete da niste spremni na bilo kakvu vrstu približavanja, stavova ili kompromisa. Činjenica je, ističu analitičari, da su BH političari navikli da im Evropa rješava probleme, a da oni ostaju pri svojim radikalnim nacionalističkim stavovima koji učvršćuju njihovu poziciju u vlasti. Mi smo imali situacije gdje ne samo visoki predstavnici, ne samo specijalni predstavnici Evropske unije, ne čak ni pojedinačni ambasadori, već i predstavnici iz Brisela jasno govore o tome da je problem ove države prvenstveno njena politička elita. Pritome ništa od toga nije imalo nikakvog efekta. U BiH se evidentno već godinama ništa suštinski nije promijenilo kada je riječ o načinu vladanja političkih elita. Sav taj pokušaj da se uozbilji, da odraste politička elita u Bosni i Hercegovini, da počne se bavi onim pitanjima kojima bi trebalo da se bavi svaka normalna politička elita u svakoj iole normalnoj državi, ovdje pada u vodu. Problem izbornog zakona u našoj zemlji je, tvrde analitičari, u stvari problem promjene političke paradigme u Bosni i Hercegovini. Dakle, napuštanje jednog nacionalnog koncepta i usvajanje drugog, koji neće biti diskriminatorski za bilo koju etničku grupu. I upravo tu nastaje problem jer dolazi do sukoba vrijednosti Evropske unije i jednog nacionalističkog koncepta, u kojem aktuelni domaći lideri odlično plivaju i na osnovu kojeg se zapravo i nalaze na vlasti.